Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potpisao je zakon o smanjenju starosne granice regruta koji ispunjavaju uslove za mobilizaciju sa 27 na 25 godina. Prenijeli su ukrajinski mediji. Predlog zakona je bio na stolu Zelenskog otkako je odobren krajem maja 2023. godine u Ukrajinskoj skupštini, Vrhovnoj radi i za sada nije jasno šta je podstaklo ukrajinskog predsjednika da ga sada potpiše, prenosi Reuters. Ovim zakonom se proširuje broj civila koje vojska može da mobiliše i uključi u borbe u vreme trajanja vanrednog stanja koje je na snazi od kada je izbio sukob sa Rusijom u februaru 2022. godine. Ukrajinske trupe se trenutno povlače na bojnom polju, suočavaju se sa nedostatkom municije i izostankom vitalnog finansiranja iz SAD-a koje već mjesecima blokiraju republikanci u Kongresu, a Evropska unija nije na vreme isporučila obećanu vojnu pomoć. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je rekao da je Ukrajina od januara ove godine izgubila više od 80.000 vojnika, 14.000 jedinica naoružanja, uključujući i više od 1.200 tenkova i drugih oklopnih vozila. Ministar odbrane Rusije potvrdio da je kontrofanziva Ukrajine propala, kao i da ruske snage nastavljaju da potiskuju ukrajinske jedinice na zapadnom pravcu.